Kupujmo domaće, gradimo Bosnu i Hercegovinu. Projekat od nacionalnog interesa. U prvoj sezoni projekta učestvovalo je 80 članova porodica. Samo u emisijama kupljeno je domaćih proizvoda u vrijednosti 5000 konvertibilnih maraka. A porodice i dalje kupuju domaće proizvode i utiču i na druge da čine isto. Prati nas Unsko-sanski kanton, cijela Bosna i Hercegovina i region. Imamo 12.000 lajkova, više od 5.000 objava. Podrška stiže od dijaspore širom svijeta, Austrije, Njemačke, Švedske, Švicarske, Slovenije, Norveške, Danske, Australije, Amerike, Azije. Svake sedmice najkreativnije nagrađujemo poklon paketima domaćih proizvoda. Zato što nas pratite i podržavate, nastavljamo dalje. Zajedno možemo učiniti jako puno za našu budućnost i budućnost naše djece. Zato nas pratite i podržavajte. Najveći apsurd u ovoj našoj Bosni što mi uzimo vodu na milione se troši novac za vodu, a Bosna ima vode za svoju Evropu. Kupujmo domaće, gradimo Bosnu i Hercegovinu.